Ministarstvo zdravlja je raspisalo javni međunarodni poziv za radove na izgradnji lamela B i C kliničkog centra Vojvodine. Svi zainteresovani ponude mogu da dostave ministarstvu do 13. septembra tekuće godine do 11 časova, a one će biti otvorene istog dana u 12 sati. Sva procedura tehnička je završena, novci su obezbeđeni, odnosno finansijska potpora u celosti i očekujem upravo da ćemo sledeće godine, odnosno početkom sledeće godine, imati građevinske mašine na objektu koji je faktički započet da se gradi još davne 1984. godine. Kako je sekretar Gojković na tematskoj sednici pokrajinske vlade najavio, novi kompleks bi trebao da ima 348 novih kreveta, 22 kreveta za hirušku intenzivnu negu, 14 za transplantacionu hirurgiju i 24 kreveta na poluintenzivnoj hiruškoj nezi. Novi blokovi imaće novih 16 operacionih sala, a prema rečima pokrajinskog sekretara Gojkovića, bolničke sobe biće uređene po najvišim evropskim standardima, odnosno biće jednokrevetne i dvokrevetne sa zasebnim toaletima. Kompletna tenderska dokumentacija se može kupiti po uplati nepovratne nadoknade od 500 evra i podnošenju prijave na adresu Ministarstva zdravlja.